بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم. زهر لبقد الله جل شانه إذن نصيم صلاة والسلام نفسني الله وفسنيك محمد صلى الله عليه وسلم. يعني ايش وچرا سوزمت انا قسمنا ورمنا زيت مسلم da bi što trebao posebno reći, osim da kažemo da nam sigurno svima predstavlja jednu posebnu čast, posebno nama, da kažemo, koji smo vezani za školu Kur'ana, da imamo večeras nama gosta šeha Safeta Kudzovića, koji nije prvi put ovdje s nama, a i nadam se uskoro ako bude za koji heftu da će onaj ponovo doći, ako bude u mogućnosti. I da se koristimo naravno od onih stvari što ćemo čuti i naravno da iskoristimo priliku za pitanja koja budemo imali, odnosno koja sigurno već budući. Alhamdulillah, ahmaduhu, nasta'inuhu, nasta'firuhu, nasta'hdihi, na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu ta'ala fahuwa al-muhtad, wa man yudlil fa'ulaika hum al-khasirun. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله تبارك وتعالى به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى، وخير الحديث حديث محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، كاي زهولا وزيشا مستورتل تبارك وتعالى على početku i na kraju na njegovim blagodatima kojim je obskrbio svoje robove, počastio nas nijametima od kojih je najveći nijemet islam, pa je blagodat islama bolja od blagodati postojanja. Jer da čovjek postoji bez islama, znači da bude gorivo džehennemsko, pa je u tom slučaju biti crna zemlja bolje nego postojati kao biće. Na sudnjem danu, kada će nevjernik kazati šta? Ja lejteni, kuntu turaba, kamo sreće da sam zemlja ostao, znači da nikada nisam kao čovjek postojao. Omer radijallahu ta'ala anhu je govorio, kamo sreće da sam drvo koje će biti posjećeno, da nikada nisam, znači, živio i da ne moram račun polagati. Pa su blagodati stvoritelja tebareke ve taala velike. Ali te blagodati koje smo dobili neminovno nas navode da postavimo jedno pitanje. A to je pitanje koje predstavlja fokus čovjekovog boravka na ovoj zemlji. Zašto sam stvoren? Zašto živim? Pitanje na koji većina danas stanovnika zemlje ne može odgovoriti. I veliki broj muslimana ne mogu dati odgovor na to pitanje. Mogu dati odgovore, ali će dati pogrešne odgovore. Jer na svako se pitanje može odgovor dati. Ali nije nužno da će taj odgovor biti šta? Ispravan. Pa ljudi neće znati odgovoriti. A uzvišeni Allah te barek u tala kaže u Kur'anu, nisam stvorio ljude i džine ni zbog čega drugog, neko da me šta obožava. Nisam stvorio ljude i džine, nego da mi ibadet čine. Zbog toga je čovjek stvorio. Jednostavan odgovor. Cilj, znači, čovjekovog stvaranja jeste ibadet. I mnogo ljudi pamti ovaj ajet od muslimana. Znaju da ima ajet u Kur'anu koji ukazuje na tu činjenicu, ali ne znaju njegovo značenje. Ne znaju njegovo značenje. Pa smatraju da je ibadet, namaz, post, zekjat, hadž, dobročinstvo i ostale klasične vrste ibadeta i tu završavaju. Što je pogrešno? Svaki čovjekov pokret i svako njegovo mirovanje tretira se ibadetom.
tretira se čime? Ibadet. Pa su stoga, znači, raznovrsni oblici ibadeta i teško ih je, da ne kažemo, nemoguće ih je pobrojati. Robovanje Allahu tebarake ve teala, ubudijet, ima znači razne vrste, ima razne oblike i nijanse i zadire u svaku poru čovjekovog života. Pa tvoje mirovanje i tvoje spavanje i tvoje kretanje i tvoj odlazak i tvoj povratak i tvoj govor i tvoja šutnja, sve je to vezano za robovanje. Allahu tebarake ve teala. وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ. I kad je gospodar tvoj iz sinova Ademovih, iz njihovih kičmi potomstvo izveo i učinio da oni posvjedoče protiv sebe, upitavši ih, أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ, zar nisam vaš gospodar? قَالُوا بَلَىٰ شَهِدْنَا أَن تَقُولَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ إِنَّا كُنَّا عَنْ هَذَا غَافِلِينَ. Reći će, jes, svakako, jesi gospodar naš, ti si naš gospodar. I mi svjedočimo da ne bi se na sudnjem danu kazali mi ome, ništa nismo znali. Bliži imam Hakim ibn Hibban, imam Ahmed, od Omara radijallahu ta'ala anhu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, da je upitan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o ajetu koga smo citirali. Pa je rekao, alaihi salatu wasalam, kada je uzvišeni Allah za žel stvorio Adama, potrao je po njegovim leđima svojom desnicom. Pa je izvadio iz njegove kičme potomstvo, jedan dio potomstva, pa je rekao, halaktu haula lil dženne, obi ameli ehlil džennet i amelu. Ove sam stvorio za džennet, ove sam stvorio za džennet, i oni će rad djela stvorenika dženneta. Potom je ponovo potrao, pa je izveo drugu skupinu i kaže, halaktu haula lil nar, obi ameli ehlil nar i amelu. A ove sam stvorio za džehennem i oni će raditi djela stanovnika džehennem. Pa je uzvišeni Allah tebareke ve teala učinio da svako od nas posvjedoči šta? Da mu je uzvišeni Allah stvoritelj kada je rekao kalu bela, jeste svakako. Dobro. Kada bi se ja sada postavio pitanje tebi, brate. Sjećaš li ti se kada si rekao kalu bela? Sjećaš li se? Jel sjećaš se kada te uzvišeni Allah pitao da je tvoj stvoritelj, tvoju dušu pitao, i ti odgovorio i rekao, jeste svakako svjedoči. Sjećaš se ili ne sjećaš? Da. Ti si rekao da, ali sjećaš li se kada si to rekao? To ne. To ne. Ti se ne sjećaš. Znači zaboravio si. I svi ovdje prisutni su zaboravili i ja sa vama. I svi sinovi Ademovi su zaboravili. Svi smo zaboravili šta smo obećali, je li tako? Pa je savršeno odgovaralo Allahovoj milosti prema svojim robovima da nam pošalje koga? Poslanika koji će nas podsjetiti na ugovor koji smo šta? Dali stvoritelju. I nije nas kažnjavao, iako imao te barak na pravo. Je li tako? Ti si obećao to što zaboravio, to je tvoj problem. Je li u redu? To što zaboravio, to je tvoj problem. Ti si bio dužan da se držiš ugovor, je li tako? No međutim, nije nas kažnjavao i nije protiv nas uspostavio argument samo time što smo mi šta nekada davno posvjedočili da je on naš šta stvoritelj, nego nam je poslao poslanika. Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme i svakom narodu kama kunna mu'adzibina hatta nab'atha rasula. I nismo ni jedan narod kažnjavali dok im ne pošaljemo koga. Ma ko će ih upozoriti? Ko će ih opomenuti? Pa je poslan poslanik da nas opomene. I dolaskom Kur'ana je uspostavljen argument protiv ljudi. Wa uhiya ilayya hadha al-Qur'an li unzirakum bihi wa man balagh. I meni je objavljen ovaj Kur'an da vas njime opomenem i sve one do kojih dopre. Ko dopre? Kur'an. Do koga god dođe Kur'an, Allahov dokaz je protiv njega uspostavljen. Zato nemaju muslimani danas pravo u Bosni, ni mimo Bosne, da kažu ja, ili da se pravda na sudnjem danu, ja nisam znao da trebam klanjati. To je batel. U Kur'anu, da se otvorio samo Kur'an jedan dan da čitaš, vidio bi u Kur'anu da treba šta? Da piše obavljajte namaz, da 90 mjesta spominje se namaz. Jel u redu? To bi te trebalo ubosti u oči. Kako se to obavlja namaz, kako se klanja, dajte zekijat, ulillahi an-nasi hijjul bejti min istata'a ilaihi sabila, Allah je dužan
radi Allaha je dužan da hač obavlja onaj koji mogućnosti, jel tako? Vakimu salate wa atu zekat. Sve sto naredbe u Kur'anu. Kada biste kazali ljudima, ima jedna knjiga na 600 stranica, koje pročita i nauči većinu onoga što je u toj knjizi, postaće milijarder. I iznijeli tu pijacu da je prodajete vamo dole kod Starog mosta. Znači, koliko god primjeraka kada ste donijeli, to bi nestalo, u minutama bi to sve nestalo. I vidjeli biste nakon par dana ljudi dolaze i naučili na pamet. Hafizi te knjige. Niko ne bi bio šta, nemara. Pa uzvišeni Allah ti daje ne da budeš milijarder, da budeš više od toga. Da zaslužiš nešto što je najbitnije za tebe, a to je džennet. No međutim, ljudi neće. Ljudi neće i ne žele. Zato nemaju opravdanja. Uhi ilaj hada al-Qur'an li unzirakum bihi wa man balag. Pa nam je došao poslanik sa Kur'anom koji nas je opomenuo. Pa je robovanje Allahu tebarake wa ta'ala primarna zadaća svakog od nas. A osnovni rukn na kome počiva i na kome opstaje robovanje jeste zul. A to je da, šta je zul? A to je da budeš bjedan i da budeš jadan i da budeš prezren pred Allahom. E to je zul. Oholnik ne može obožavati. Oholnik ne može obožavati. Mora biti čovjek prezren pred stvoriteljem tebarake wa ta'ala da bi ga obožavao iskreno. Pa obožavanje imamo, znači, različitih vrsta. Imamo, na primjer, ubudijetul farah, obožavanje u radosti, kroz radost. Ubudijetul ghadab, obožavanje kroz ljutnju, sržbu. Ubudijetul rida, kroz zadovoljstvo, da zadovoljim sa Allahovom odredbom, na primjer, jel? Ubudijetul sabr, da se saburli. Ubudijetul šukr, da se zahvalan. Ubudijetul istiđabe, robovanje kroz odazivanje stvoritelju tebarake wa ta'ala. I svaka od ovih vrsta robovanja ima svoje argumente. Uzvišen je Allah tebareke ve teala kada kaže Ja ejuha alladine amenu stajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Ovi koji vjerujete, odazovite se Allahu i poslaniku kada vas pozovu u ono što će vas u život vratiti. Lima yuhyikum. وَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ وَأَنَّهُ إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ. I znajte da se uzvišeni Allah upliče između čovjeka i njegovog srca. I znajte da ćete se Allahu vratiti. Pogledajte. Kaže ovo vjernice, odazovite se Allahu i poslaniku. Dobro. Ako se odazovem, šta je nagrada? لِمَا يُحِيِكُمْ. Vratit ćete u život. Bićeš živ. Nećeš biti mrtav. A šta mi je kazna ako se ne odazovem? وَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ. Znajte da se Allah upliče između čovjeka i njegovog srca. Pa će doći jedan dan da se želiš pokajati, a uzvišen je Allah ti to ne da. Da ga želiš obožavati, a on ti to ne dozvoljava. Neće te učiniti da budeš muvaffak, da budeš uspješan u tome. Pa ćeš ostati tako prezren na ovome svijetu, a onda te na sudnjem danju očekuje velika patnja. Kaže uzvišeni Allah tebarake ve teala, zato, draga moja braća, čovjek mora biti uvijek u pokornosti i nastojati da uradi ono čime je zadužen. Kako god da bilo, nemoj kazati ja ne mogu. Šerijat te nije obavezao ničim što ne možeš ispuniti. Nema razilaženja među ulemom. Nikada se dva alima nisu sporila da čovjek koji je zadužen šerijatskim propisima može izvršiti onim čime je zadužen. Nikada niko od uleme nije kazao, niti je to bio predmet spora, da čovjek nije u stanju da ispuni ono čime je zadužen. U redu? I zato uzvišeni Allah te barek tala kada nam govori u Kur'anu, kaže وَجَاهِدُ فِي اللَّهِ حَقَّ جِهَادِ. I borite se na Allahovom putu ispravnim džihadom. Hoćete bako muma džale alaikum fi din harđ. On vas je odabrao, a nije vam u vjeri ništa teško propisao. Ovdje kaže, borite se na Allahovom putu, i onda kaže, nije mu vjeri ništa teško propisao. Znao je da će biti odmah ljudi koji kažu, mi se ne možemo boriti, to je teško. I odmah da, poništi tu postavku ili tu tvrdnju, kaže uzvišeni Allah, i nije mu vjeri ništa teško propisao. Dakle,
Sve što je propisano u šerijatu čovjek može ispuniti. I zato je dužan da ispuni ono što mu se naređuje. Kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala: "Walau anna katabna alayhim an iqtulu anfusakum aw ikhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita wa idhan ataynahum min ladunna ajran 'azima wa lahadaynahum siratan mustaqima." A da smo mi njima, je li, kojim slučajem propisali da sami sebe poubijaju ili da svoje domove napuste, to ne bi uradilo osim mala skupina njih. A da učine ono što im mi naređujemo, to bi im bilo bolje i uvjeri čvršće i mi bi svojim tada dali veliku nagradu od nas i uputili bi svojim pravim putem. Pa je ovdje subhanahu wa ta'ala uporedio ubistvo i izlazak iz doma u jednom kontekstu. Zbog tegobe. Ali je čovjek bio u stanju da to učini. Ibrahim alejhiselam kada mu je naređeno da zakolje svoga sina. Falamma balaga ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka fanzur ma'a tara. Kaže, i kada je njegov sin, koji sin? Ismail. Kada je toliko odrastao, znači sin od njegove robinje koja je zvala kako? Hađar. Odrastao toliko فَلَمَّا بَلَغَ مَهُ سَعِيَ Sa'i je hodanje, brzo, žurno hodanje. Znate kako činimo sa'i na hađu i na umre. To je sa'i, brzo, kod god babo i sin za njim trči. Znači neki 6, 7, 8 godina. Naredio mu uzvišen je Allah te barakat da zakolje svoje dijete. Ha? Kaže, sine, ja vidim u snu da te zakolje. Kaže, ja ebeti. اِفْعَلْ مَا تُؤْمَرْ سَتَجِدُنِي إِنْ شَاءَ اللَّهُ مِنَ السَّابِرِينَ Kaže, babuška moj, pazite djeteta malo kako odgovara. Kaže, babuška moj, učini ono što ti se naređuje, a mene ćeš naći ako Bog da će biti strpljen. Dijete od 6 godina, mogao reći, babo, šta ti je, šta pričaš? Otkud ti to? Ili još ospavaj, babo, ti si umoran. Jel u redu? Nego znači, zna to malo dijete da, je, da su snovi poslanika šta? Objava. Znači, malo dijete zna da su objava. I kako onda postoje prema objavi? Kaže, babu radi, babo, kao da mu kaže, a što ti to meni kako pitaš? Odakle to da me pitaš? Nemaš me potrebno pitati, to je tebi naređeno, ja htio, ja ne htio, to mora biti tako. Odakle to je Ibrahim a.s. Zato što je Ibrahim a.s. odrastao u kući Teuhida, u kući la ilaha illallah kod svoje majke Hađar. I zato je nakon toga tako postupio. فَلَمَّا أَسْلَمَا وَتَلَّهُ لِلْجَبِينَ نَدَيْنَهُ يَا إِبْرَاهِيمَ Pa kad se njih dvojica pokoriše i kad ga čelom prema zemlji položi, mi smo ga pozvali o Ibrahime. Mi smo ga pozvali o Ibrahime. إِنَّا كَذَلِكِ نَجْزِ الْمُحْسِنِينَ Mi tako nagrađujemo dobročinitele. إِنَّ هَذَا لَهُ الْبَلَاءُ الْمُبِينَ وَفَدَيْنَهُ بِذِمِهَا I to je bilo pravo iskušenje i mi ga jednim velikim kurbanom iskupili. Pa je čovjek sve što mu je naređeno u stanju da učini. Ovdje u prethodnom ajetu koga smo citirali, uzvišen je Allah tebarak je od tala uporedio hidžru, izlazak iz kuće sa ubistvom. Ona je nake tebna ale im eniktulu enfusakum, evo ih ruđu min dijariku. I da su im naredili da sami sebe poubiju ili da svoje domove napuste, ma fealehu, ma fealuhu ila kalinu minhum. To ne bi uradilo osim mala skupina njih. Izlazak iz kuće, znači ostavljanje rodnog doma, rodne grude je kao ubistvo čovjeku. No međutim, pogledajte ashabe kada im je naređen izlazak iz domova. Kako su napustili Meku? Otišli iz Allahu najdraže zemlje, otišli da budu muhađiri u Medinu. A uzvišeni Allah tebarak je otala je žestoko ukorio skupinu muslimana koji nisu izišli u hidžru. Pa kaže uzvišeni Allah te barake o ta'ala, innel ladine tevaffahumul melaiketu zalimi enfusihim, kalu fime kuntum, kalu kunna ustadafine fil ard. A oni koji su se prema sebi ogriješili, kada i meleki budu duše uzimali, reće, šta je bilo s vama? Gdje ste bili? Kažu, bili smo potlačeni na zemlji. Kalu, alem tekun ardullahi vasija, fetuhađiru fiha, ulajke me'vahum džahennem, vasajet masira.
Zar nije Allahova zemlja bila prostrana pa da se iselite? Takvi će biti u džehennemu i to je njihovo. Grozno je to boravište. Ovaj ajet je objavljen po ispravnom mišljenju kod mufesira, a povodom skupine muslimana. Nije povodom, kao što kažu neki učenjaci, murteda, otpadnika, koji nisu htjeli izaći. Ne, nego povodom muslimana, koji su ostali u Meki, pa ih prisilili mušici da iziđu gdje? U borbu protiv muslimana. Pa kad iziđu u borbu protiv muslimana i kao takvi preselili, onda će biti kažnjava. Zbog čega se niste iselili? I bio je čovjek u Meki, stari čovjek jedan, starac koji se zvao Lajs ibn Damra. Ili Damra ibn Lajs, jedno do to dvoje. Pa je pošao u hidžru. I kada je izišao do mjesta koje se zove Etenaim, to vam je pri izlazu današnje Mekke, znači jer Mekka se zato proširila, to je i mjesto da Ajše, blizu, osjetio je da približava se smrtni čas. Krenuo je u hidžru iz Mekke u Medinu. I na tome putu osjetio je da mu, samo pri izlasku osjetio je da mu se približava smrt. Pa je udario dlanom od dlan i kaže: Allahu dragi, ovo je moja prisjega tvojom poslaniku. Pa je preselio. Pa je uzvišen Allah te barek u tala objavio: وَمَنْ يُحَاجِرْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ يَجِدْ فِي الْأَرْضِ مُرَاغَمًا كَثِيرًا وَسَعًا. A onaj ko iziđe na Allahovom putu, u hidžru ko iziđe, naći će na zemlji velika prostranstva i obilja gdje se može nastaniti. Neće mu biti tijezno. Zemlja je široka. وَمَنْ يَحْرُجْ مِنْ بَيْتِهِ مُحَاجِرًا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ ثُمَّ يُدْرِكُ الْمَوْتُ فَكَدْ وَقَعَ أَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا. Ako iziđe iz svoje kuće u hidžru radi Allaha i poslanika, potom ga zadesi smrt na tome put, koga? Lajsa ibn Damra ili Damra ibn Lajs, jedno od ta dva imena, njegova nagrada pada na Allaha. Šta kaže uzvišeni? Njegova nagrada pada na. Nije uzvišeni Allah te barake od tela spomenuo ovdje kakva je nagrada. Nego samo kaže nagrada pada na Allah. Znate zbog čega nije spomenuo? Zbog veličine te nagrade nije nikako spomenuta. Jer to ne bi tvoj i moj razum mogao nikako shvatiti. Pa je uzvišeni Allah rekao samo nagrada pada na Allah. Tebi kada bi šef u firmi kazao radi prekovremeno sat i ja ću te nagraditi. Ništa se ne boj, ja ću te nagraditi. Ti bi radio i ti smiren ili tako, nikakve šubhe nemaš. Nadok je šef rekao da će mu nagraditi, neće učiniti nepravdu. A uzvišeni Allah kaže, ta nagrada pada na Allah. Možeš misliti kako onda uzvišeni Allah nagrađuje. Ja, ejuha ladine, amenu, stađibu li lahi voli rasul, ida da'akum lima juhijikum. Odazovite se Allahu i njegovom poslaniku kada vas pozovu ono što će vas u život vratiti. Ovaj život koji je spomenut ovdje, on je život ahiretski. Ne misli se na dunjalučki život. Nego na ahiretski. I zato će kazati nevjernik na sudnjem danu: ja lejteni kademtu li hajati. Kamo sreće, kaže, da sam se za ovaj život pripremio. I kaže uzvišeni Allah te barake u tala: wa inna dar al ahirete lahi al hayvan. I ahiretski život, leukanu ja'lamun. Ahiretski život, to je pravi život. Kada oni samo znaju. Pa se govori o ahiretskom životu, kamo sreće da sam se za taj život pripremio. Znači, kada se odazoveš Allahu i poslaniku, vratit će te u život, pravi život, to je ahiretski. Možeš odmah ovdje preseliti. No međutim, bit će ti zagarantovan pravi život koji jeste tvoj konačni i krajnji cilj, ali ovo nije što drugo nego prolazna jedna stanica, ovaj svijet. I zato kada bi ljudi, draga moja braćo, kada bi ljudi znali šta je u džennetu, Allah te bar htjela pripremio, ne bi bili nemade prema džennetu. Kako došlo u hadisu, kada je uzvišen Allah te vrtala poslao Džibrila, ali tako, kada je stvorio džennet, pa poslao Džibrila da pogleda. Kaže, nema čovjeka da neće ući u njega. Nema čovjeka da neće, kada je vidio ljepote, ko je taj ko bi odbio da uđe? Došlo je kod imama Muslima u njegovom sahihu, od Al-Mughire ibn Šobe, da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, pitao je Musa, alejhi selam, Allaha tebareke ve teala,
Šta to pripada čovjeku koji ima najnižu deređu u džennetu? Šta mu pripada? Pa je rekao te barak je o teala, jer poslanik sa osam prenosio ono što je bilo, kaže to je čovjek koji će ući u džennet, pa kada vidi pomislit će da je džennet pun. Nema za njega mjesta. Pa će kazati gospodinu, moj džennet je pun, ja nema mjesta. Pa će kazati uzvišeni Allah azze o džel, jesi li zadovoljan da imaš onoliko koliko imao najbogatiji čovjek koji boravi na zemlji? Je li u redu? Pa će kazati, ja sam gospodar. Čovjek najbogatiji na zemlji koji ima. Naprimjer, Karun. Šta je Karun imao? Wa ataynahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usbati wal quwwa. I toliko je imao bogatstva da riznice njegovih ključeva posebno jaka skupina ljudi nije mogla ponijeti. Danas kad bi se sakupili sve ove bogataše, Saudijska Arabija, i Kuveta, i Bahreina, i Amerike, i Europe, i to su sve miskini koji mogu primiti zekijat odnosno na Karunu. Znači, oni su za zekijata, svi mi. Znači, Karun ono što je nosio po džepovima, može njih svi ukupiti. Svojim džepancem, jel u redu? Toliko je znači bio bogat. Pa kaže, uzvišen je Allah, te bar tome robu, kaže, za nisi i zadovoljen da ti bude u džennetu ono što je ne... Ima. Kaže, pa jesam, gospodar moj. Kaže, tebi, neke misle u... Neke zdanike, to ti pripada, kaže, o misle. To tebi pripada to, i kaže, još 4 puta toliko. To je koliko? 5 puta. Kada je to čuo, ovaj rob ne može vjerovati. Kaže, raditu ja rabbi radit. Kaže, gospod moj, zadovoljan sam, zadovoljen. Kao da kaže, ništa više, nemoj mi gospod, ništa više da, to je meni dovoljno. Jer čovjek je, jeli, po prirodi, ovaj, brza, jeli, brzac je. Pa, kaže mu gospodar Tebarake o ta'ala, leke zalike u ašaratu emsalihi. Tebi pripada tu i 10 puta toliko. Pa će opet kazati, dovoljno mi je gospodaru moj. Pa mu kaže uzvišeni Allah, tebi pripada nešto više od toga. Ko zna što? Molim? Zadovoljstvo Allah. Koliko je zemlje i sve na njoj. Koliko je zemlje i sve na njoj? Još ovo 10 puta. To je već bilo. 5 puta i 10 puta je 50 puta kao onaj bogati čovjek. A kaže, ti pripada nešto više od toga. A to je, braćo, kaže u hadisu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, sve što ti duša zaželi. Je to više od onoga što je dobio? Svakako. Možeš zamisliti još toliko 100 puta, 1000 puta. Znači, pomnoži to na 10, na 12, koliko hoćeš. To se dobije. Znači, sve što ti duša poželi. Sjedi, robe, i zamišljaj. Kao kada čovjek bude zamišljeno su njem namjeru. Kaže mu, gospodar te vrtala, šta želiš? To. Kaže još nešto. Ništa, ne mogu više. Kaže, a zar ne bi još to i to? Kaže, bi gospodar. A kaže, zar ne bi još to i to? Kaže, bi gospodar. Pa ga podsjeća te barak tala na blagodati koje čovjek ne može šta, ne može li sjeti. Pa kaže, tebi pripada još, znači, ovaj, pripada ti ono sve što ti duša zaželi. Kao što je došlo u hadisu da će uzvišeni Allah te barak zama na sudnjem danu uvesti 70.000 u džennet bez polaganja računa, a direktno ulaze u džennet. Nemoj računa, niko te ništa ne pita. Kapija ispred tebe i bismillah ulaziš. Je u redu? Pa ljudi kažu 70.000, subhanallah, islamski učenjaci, pobožnjaci, muđahi, gdje smo mi tu u ti 70? Nikako se ne možemo, po bilo kakvim standardima, ne možemo šta uklopiti u ti 70.000. I pod razno. Kažemo, to jeste sa jedne strane, ako se gleda, no međutim, s druge strane, kada se posmatra, Allahova milost je mimo toga. Pa je došlo u drugom hadisu da kaže sa svakom 1000 70.000. To više je onda, koliko? 4, to je skoro 5 miliona. Da li se može sklopiti? Pa opet ne mogu. U redu, idemo dalje. U redu. I je došlo u jednom hadisu sa svakim od njih po 70.000. Ali hadis daje. U redu. Hadis daje. A ne smeta. Ne smeta što je daje. Došlo je u trećoj predaji da se kaže, u četvrtoj predaji, prvo je 70.000, sa svakom hiljadom šta 70.000. Druga predaja, ovaj, prvo je 70.000, pa 70.000, sa svakom hiljadom 70.000. Pa je došlo sa svakim od njih po 70.000. Došla je četvrta koja?
Ko zna? Svaki sto. Ko zna da mu fondacija Kur'ana daje jednu nagradu? Četvrta predaja koja je više od svega ovoga. A to je i tri pregršti od pregršti tvoga gospodara. Uzvišen je Allah tebarek ta će zagrabiti tri pregršti iz dženeta. Znači, tri koji će ući u dženet bez čega? Polaganja. Znači, ovdje, kada govorimo, znači, ulaz, znači, kolike su njegove tebarek ta pregršti? I kako izgledaju? Ne znam. Kolike su? Samo uzvišen je Allah. Allahu ekber, Allah je najveći. Veći od svega. Koliki je taj broj? Samo uzvišen je Allah zna koliki je taj broj. Tako da, nemoj gubiti nadu. Nemoj gubiti nadu da nećeš ući u džene bez polaganja računa. Ima i najljepše mišljenje o svome gospodaru i kaže, gospodar moj, samo džennet firdeus. Nemoj dobiti samo da je meni ući, dobiti pogrešno dove, ne shvataju, samo da je meni ući u džennet i spasiti se vatre. Ne! Kada doviš, budi ozbiljan u svojoj dovi i dovi najveće stepene dženneta. Čovjek će biti u džennetu s onim koga voli. A uzvišeni Allah nas nagrađuje po našim nijetima, ne nagrađuje nas po djelima. Pazite. Po iskrenim nijetima. Govorimo o iskrenim šta? Nijetima. Ne govorimo o nijetima koji samo ovaj, zagovaranje, nego iskren nijet po tome te nagrađuje. Pa budi znači ubijeđen da će te uzvišeni Allah nagraditi po tvome nijetu i traži da budeš sa poslanikom sa srme. Jer Enes ibn Malik kada je čuo hadisu poslanika alejhi selam kaže al maru ma man hab, čovjek će biti u džennetu s onim koga voli, kaže subhanallah. Ničem se, kaže, više nakon islama nisam ovdje došao ome hadisu. I kaže, gdje su moja djela? Od djela Ebu Bekra i Omara, ali kaže, ja očekujem da budem sa njima u džennetu, zato što ih volim. I gdje su naša djela? I gdje je djela danas umeta? Gdje su djela Ebu Bekra i Omara? Ali mi volimo Ebu Bekra i Omara. A mrzimo svakoga ko mrzi Ebu Bekra i Omara. I mrzimo svakoga ko govori protiv ashaba, i mrzimo svakoga ko govori protiv muslimana. Pa volimo vjernike, Allahove robove, i volimo prvenstveno ashabe poslanika, a na prvo mjesto Rasulullah, i očekujemo da budemo zbog te ljubavi sa njima u džennet, a nikako zbog naših djela. Nikako zbog naših, jer u džennet ne može ni poslanik, ući svojim šta? Djelima. Znači, neka svako od vas, neka sebi smakne tu zavjesu sa očiju. U džennet neš nikad ući svojim djelima. Kada bi se raspolutio na dvije polovine od rada i od zika, kada bi se jezik sam pohabao od zikra i od namaza i od posta i od zikra, ne možeš nikada ući u džennet svojim djelima. Nikada, nikada, nikada. Ako to ne može Rasulullah s.a.v. najbolje stvorenje koje je svojim stopalom dotaklo zemaljsku površinu, znaj da ne možeš niti nija. Ali hvala našem stvoritelju tebareke ve teala, njemu neka je zahvala i on neka je slavljen i hvaljen, koji nas nagrađuje po našim nijetima i koji nam za malo djelo daje velike nagrade, a koji prašta grijehe, taman bili kao morska pjena. Dobro. Vraćamo se na hadis Al-Mughire ibn Šu'be. Nismo ga dovršili. Znači, to je deređa čovjeka kojem je pripada, znači, kojima nemaju deređu u džennetu. Pa je rekao Musa, ali sam vam gospodaru moj, ako je to tako sa čovjekom koji ima najmanju deređu, šta je sa čovjekom koji ima najveću deređu? Kaže mu, ja Musa, ulaike arad, garestu kerametehum bijedi. Kaže Musa, to su moji posebno odobrani robovi, kaže, njima sam njihovu nagradu svojom rukom zasadio. Nije Allah te barek vela stvorio tu nagradu kako? Sabudi ono, biva. Nego je stvorio čime? Zasadio je to svojom rukom te barek vela. Jer uzvišen je Allah je stvorio sve, sabudi ono biva, osim čega? Osim tebe, Allahov robe, osim čovjeka. I osim najvećeg stepena dženneta. To je gdje ti je uzvišen je Allah zasadio tvoju nagradu svojom rukom. Tebarek vela. Kako izgleda ruka? Ne znam. O kakvoći ništa ne znamo, ali je ruka. Ali nije sigurno kao naša. Pa ti je kao što je došlo u hadisu kod Buharije, da uzvišen je Allah kada čovjek učini neko dobro djelo, da mu to djelo gaji u ruci svojoj, pa kad dođe na sudnji dan, a ono bude brda dobri djela. Ti učinio sitno djelo, kod tebe mizerno, ali si ga iskreno učinio i uzvišen je Allah ga uzme i gaji ti ga i na sudnji dan dođeš, možda to bude razlog od tvojeg ulaska u džennet. Pa je stoga obaveza čovjeku, kada se nađe pred Kur'ansko, ali za ovo sve je obaveza nam da izdržimo na ome prolaznom prezrenom svijetu. I iskušenja,
i nedaće koje nas nalaze i sve da iskušimo i da, da to iznesemo na svojim leđima da bi na kraju zaslužio tu nagradu. Pa zato kada ti dođe naredba od Allaha te barakatala ili od poslanika sa osam, nemoj se dvoumiti. Nemoj se dvoumiti. Jer nema nikakve razlike kod islamskih učenjaka da poslanik sa osam sjedi ispred tebe i da ti govori tako, tako i tako, ili da ti to prenese naša ulema sa najvjerodostojnijim lancima prenosilaca. Ne trebaš nikakve razlike da vidiš u smislu čega? U smislu rada po tome argumentu. U smislu ubjeđenosti, svakako, ashabi koji su čuli bili sa poslanikom, sa njihov jekin bio veće ubjeđenje. Ali u smislu rada, ne, mi moramo raditi po tome. I zato su kod nas ti kriteriji malo poremećeni. Poslanik sa osrame, Allah te barak i tala kaže u Kur'anu, kada nam govori o džumi namazu, kaže, ja i veledine amenu, i da nudijeli salati, إذا نودي للصلاة الجمعة من يوم الجمعة يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع أو vjernici kada budete pozvani petkom da obavite molitvu فسعوا إلى ذكر الله فسعوا يا سعي požurite na namaz. I onda nakon namaza kaže فَإِذَا قُضِيَتِ صَلَاتُ فَنْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَبْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ. A kada se namaz završi, raziđite se po zemlji. Nije rekao šta? Požurite. Ne kaže, raziđite se po zemlji i tražite od Allahovi blagodati. I spominjite Allaha puno. Pa kada zove na namaz, kaže požurite. A kada govori o rizku, kaže šta? Raziđite se pola. Nemoj se pretrgnuti za dunjalu. Koliko god da zaslužio dunjalka, ne možeš ga svega imati. Jel u redu? Ne možeš imati ono što je Karun imao. Jer dunjalka, odnosno na ahiret, je kao čovjek koji ima dvije žene. Ako udovolji jedno i druga se šta? Ljuti, jel u redu? Jedno je se udovolji, druga se ljuti. I tako i dunjalka i ahiret. Ako udovoljiš dunjalku, ko se ljuti? Ahiret, jel to je na njegov račun? Ako udovoljiš ahiretu, dunjalk se ljuti. Pa ko je bolje da se ljuti? Nek se ljuti dunjalka. Raziđite. Huwa allazi ja'ala lakum al-arda dhalulan tamshu fi manakibiha. On je taj koji je vama učinio zemlju pogodnom, podesnom, pa se raziđite po njenim predjelima i tražite po njegovih blagodati. Nije rekao požurite, slomite se u radu za dunjaluk. Ne, nego uzmi od dunjaluka koliko ti treba. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. I nemoj zaboraviti svoj udio gdje u. Nemoj zaboraviti udio dunjaluka. Obtegi ti matak Allahu dar al ahire. I ono čime ti Allah dao, traži ahiret. A nemoj zaboraviti svoj udio čemu. Ni na dunjaluku. Ali ga nemoj znači samo zaboraviti. To je ono što ti je nužno. Međutim da čovjek trči da mu to bude primarni cilj, to je kobno za njega, odnosno kobno za njegovu vjeru. Pa je čovjek obavezan kada mu dođe naredba ili zabrana, se pokori. I to je dokaz njegovog vjerovanja. Nekada davno ljudi su bili nepravedni, ali kada čuju kuransko-hadijske tekstove, staju. Naprimjer, došlo je u hadisu koga bilježi Ibn Hibban, bilježi Ebu Jala, sa dobrim lancem prenosilaca, od Kudame Ibn Ibrahima, da je rekao, vidio sam El Hadžađa Ibn Jusufa Ethekafija kako udara Abasa Ibn Sehla Ibn Sada Esaidija. El Hadžađa Ibn Jusufa Ethekafija je bio poznati nepravednik. A Abbas Ibn Sehl, on je sin ashaba. I udarao ga je zbog Abdullah ibn Zubeira. Jer poznata je priča razruženja između koga? El Hadžađa i Abdullah ibn Zubeira. Pa ga je on ubio i razapeo ga Mekki 6 dana i nakon toga ga bacio u židovsko groblje. Njemu dao Allaha ono što je činio. Kada je izišao Sehl, babo, znači od Abbasa, kaže mu, o Hadžađ, kaže, zar ne znaš oporuku Allahovu prema nama? Prema nama kome? Ensarijama. Pa je stao. Zaustavio bić, kaže. A kakva je to oporuka poslanika prema vama? Kaže, Eusa en juhsene ila muhsinil ensar u en ju'fa an musijihim. Kaže, oporučio je da se lijepo postupa sa dobročiniteljima od ensarija, a da se oprosti prestupnicima. Tak je fan. Pa je okrenuo se i otišao. Nije ga više udario nikad.
Iako je nepravedan bio zemlju, dunjaluk sa zemlju, nepravdom ispunio, no međutim kada je čuo šta riječi, poslanika sam stao. To ukazuje da u čovjeku ima vjere, no međutim, zulum je pri njemu. Kada jedne prilike, jedan dječak na ulici, išao je i vrijeđao Al-Hadžađa ibn Jusufa Thakafija, svašta govorio o njemu. Pa je to čuo jedan policajac, jel? I odmah dječak uhvatio i pred Hadžađa. Kaže, ovaj dječak govori tako i tako. Kada je ušao dječak od Hadžađa, vidio je Hadžađa kako naslojen na lijep divan, sa svojom svitom sjedi. On je bio namjesnik Abdulmelika ibn Marwana, jel tako? Kaže moj dječak, kaže, pogleda u njega, kaže, pa mu je citirao ajet, kome je uzvišen Allah te barek tala, kaže, etebnune bi kuli ri'in ajeten tabethun, otetehidune masani ala lakum tehrudun. Kaže, zar vi na svakoj, za da svakoj uzvišici, zabavljajući se, palate gradite, kao da ćete vječno boraviti zemlju. Tako mu je citirao ajet. Fekjane mu tekijen feđelese, pa je bio naslanjen, pa se ispravio. Jer je čuo šta? Riječi Allaha te barake od. To je, braćo, poštivanje čega? Poštivanje riječi Allahovi od zauđe. Pa je bio nastavljen, pa se uspravio. Kaže, o momče, to je dječak mali, dječačić. Kaže mu, momče, vidim, kaže da si razuman, da si pametan. Kaže, hafizat al-Kur'an, jesi li, kaže, naučio Kur'an na pamet? Pa mu kaže ovaj dječak, o hađađ, jesi li se, kaže, bojao da će Kur'an biti izgubljen, pa jel hafiza u arapskom znači čuvati. Jesi li sačuvao Kur'an, jesi li ga naučio na pamet, ali u osnovi jesi li ga sačuvao. Kaže, jesi li se to prepao da će Kur'an biti izgubljen, pa da ga ja čuvam? Pa je Hadžar shvatio da je pogrešno šta postavio, pitanje, da se ne pita tako. Pa mu kaže, ja gulam, efe džematel Kur'an, o dječače, jesi li sakupio Kur'an, u smislu da se ga naučio na pamet? Kaže, a ovo je Hadžač, kaže, otkad je to Kur'an bio razbacan pa da ga ja sakupljam? Pa je opet shvatio da je šta postavio? Da je ispravno pitanje. Pa kaže, ja gulam, estel hertel Kur'an, jesi li Kur'an učinio iza svojih leđa? To jeste, da li ga ti čuvaš opet? Jer čovjek kada šta iza svojih leđa, šta? To? Čuva to! Misli se opet, jesi li ga naučio na pamet? Kaže, e'udhu billahi enađa alel Kur'ane varaja zahri. Kaže, Bože, sačuvaj da učinim Kur'an iza mojih leđa. Pa opet znači šta? Pa mu kaže Hadžač, katelak Allahu, mahda je kul. Kaže, Allah te ubio, gde mi kaže kako da te pitam. Pa mu kaže, ako me već želiš pitati, onda me pitaj, ja gulam, hel ewa'aytel Kur'ane fi sadrik, reci dječače, jesi li sakupio Kur'an u svojim prsima? Znači, jesi li ga naučio? Pa ga je upitao, jesi li sakupio Kur'an u prsima? Kaže, jesam, alhamdulillah. Kaže, gde mi nešto prouči. Pa rekao, audhu billahi min shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Iza jae nasrullahi wal fetih, wa ra'ite nase yadkhuluna fi dinillahi fawaja do kraja sure. Jer kada dođe Allahov pomoć, pobjeda, i vidiš ljude da u skupinama ulaze u Allahovu vjeru. Kaže o Hadžač, kaže, ljudi su vrijeme poslanika, sa osam, i Ebu Bekra, i pravednih vladara, ulazili u islamu u skupinama, a kaže, u tvoje vrijeme u skupinama izlaze iz islama. Pa mu kaže Hadžač, kaže, pazi dobro što pričaš, znaš li ti, kaže, s kim razgovaraš? Hadžač ibn Jusuf Thakafi, koji je bio iz Saqifa, jel mjesto? Kaže, znam, razgovaram sa šeitanom iz Saqifa. Pa je rekao, pogledajte dječaka, malo dijete, ali govori svjetlom Kur'ana. Kaže, onoj svojoj sviti, šta vi mislite o me dječaku, šta treba da uradimo sa njim? Kažu, ubiti. Nepokoren je namjesniku, odbio je znači pokornost, takav cijepa džemat muslimana, treba ga šta? Treba ga ubiti. Kaže on njemu, o Hadžač, kaže, čudne ove tvoje svite. Kaže, svita faraona je bolja od tvoje svite. Kaže, a kako to? Pa kaže, kada je došao Musa, ale Isram, i Harun, kada su došli kod faraona, i kažu, pita faraon svoju svitu, šta ćemo? Kažu, erđih wa ehahu. Kažu, daj njemu njegovom bratu priliku, ostavi još malo da vidimo. A kaže, ovi tvoji odmah kažu, ubij ga. Pa su ovi bolji od tvoji.
Pa je rekao, kaže, dajem ti, kaže, 400 dirhema nagrade, kaže, zbog lisafaj zihnik, kaže, zbog tvoga razuma koga imaš 600 dirhema. Kaže, la hađete li ila derahimi, bejjaballahu vočheke o ta'la ka'bek. Kaže, ja nemam potrebe nikakve za tvojim dirhemima, kaže, Allah tvoje lice učinio bijelim i uzdigao tvoja stopala na visoko mjesto. Sad svi sjede i slušaju kakve su to riječi, šta je to. Allah učinio tvoje lice bijelim i uzdigao te na visoko mjesto. Uzvišen je Allah kaže, tebarakallahu u Kur'anu, وَأَمَّ الَّذِينَ بِيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ Šta? فَفِي رَحْمَةِ اللَّهِ A oni čija lica budu bijela, oni su Allahovi šta? Milosti. A on dovi hađađu da mu lice bude bijelo. I kaže za Idris a.s. وَرَفَعَنَاهُ مَكَانَنَ عَلِيَّ I digli smo ga na visoko mjesto. Je to dova hađađu ili protiv hađađa? Za hađađa, dova njemu. Kada su čuli ovi prisutni, kažu vidite kako para sve rješava. Samo ponudiš, kao što danas kaže nekom alimu, učenjaku i tako dalje. Nemoj pričati, daćemo ti platu koliko hoćeš, sam sjeti kliče, nemoj pričati. Što moraš ljudima govoriti o vjeri, sjedni kod kuće sa svojom porodicom, uživaj, nemoj pričati. Kaže im hađađ, kaže vi ne razumijete ništa. Vi ne razumijete, kaže jezik ovoga dječaka. Ovo je, kaže, dova protiv mene. On kaže kada je rekao, Allah učinio tvoje lice bijelim, on je mislio da se ja ošugam, da budem gubav. I kaže kada je rekao Allah uzdigao tvoje stopalo na visoko mjesto, mislio da budem razapet. Jel tako, kaže dječače? Kaže, katelak Allahu ma efhamek. Kaže, Allah te ubio kako si pametan. Kako razumiješ? Kako razumiješ šta? Ciljam. Pa mu kaže, pa je, i kaže, idi, slobodan si. Pa mu kaže, dječak, molim Allaha da ne spoji. Pita ga, šta misliš, kaže, o vladaru pravovjerni? Kaže, Allah bi zadovoljan sa Ebul Hasanom. Radi Allahu ta'ala ne bil Hasan. Misli na koga? Ko je bol Hasan bio od halifa? Ko je imao sina Hasana i Huseina? Ali radi Allah. Pa on kaže, Allah bi zadovoljan sa Alijom. Ma kaj, ne pitam te o Aliji, nego te pitam o kome? O Abdul Meliku ibn Mervanu, koga ga je postavio za namjesnika. Kaže njemu da Allaha što, ono što je zaslužio. Kaže, zašto? Kaže, zato što je postavio namjesnika muslimanima. Pa je rekao, izađi, izađi, dječač. Idi. Pa kaže, molim Allah da ne spoji mene tebe. Nikada na isto mjesto. Ali cilj je, pogledajte hađađa, kada mu je rekao ajet, etemnune bikuli re'ina ajeta tabetun, kako je odmah se ispravio. A ajet spomenuti, odmah se čovjek ispravio. Znači, poštivanje Kur'ana. Pored svoga zulma poštojišta, poštivanje Kur'ana. I zato, draga moja braća, kada dođe naredba, ne smije se čovjek dvoumiti. Hoće li ispuniti me? Ti si dužan da ispuniš. Iz tog momenta. I zato je čovjek najbolje da, određene stvari prepusti Allahu te barek tala i da dovi ono što je njemu najbolje. Jer ne zna čovjek šta je dobro za njega. Ne zna šta je dobro za njega. Možda je za njega ponekad i metak dobro, a možda i metak loš. Pogledajte 4 skupine ljudi. Kako došlo u hadisu, poslanika sa zanak, koga bilješ sabirači sunana i drugih, da su 4 vrste ljudi. Čovjek kojem je uzvišen Allah dao i metak i znanje. Pa on taj metak ulaže na Allahovom putu. Spaja rodbinske veze sa njim. I to ne bili čovjek. I drugi njegov brat, brat po čemu? Po razmišljanju. Kome uzvišeni Allah nije dao imetak, ali mu je dao šta? Znanje. Pa kaže da imam pare, trošio bi kao onaj što troši. Pa je prvi bogati učenjak, ili razuman bogataš, a drugi je razuman šta? Siroman. Pa kaže, fehuma fil ajri seva, njih dvojice mi isto nagradu. Istu nagradu. Treći čovjek, kome je uzvišeni Allah, kome je dao i metak, ali mu nije dao šta? Znanje. Pa ga troši tamo gdje ne treba. Znači, bogati džahil. I to je najgora skupina ljudi. I njegov brat, po razmišljanju, koji nema ni para, ni čega? Ni pameti, znanje. Pa kaže da imam, trošio bi kao on što troši. Tehuma fil wizri seva. I dvojice me istu kaznu. Jel da je istu kaznu. Pa pogledajte kako su drugi i četvrti došli na stepen prvog i trećeg. Čime? Čime su došli?
Nije to. Nije tamo su došli na stepen. Prvi ima imetak i troši ga tamo gdje je najpotrebnije. Spaja rodbinske veze. Imaš komšiju ili imaš rođaka koji je sromašan ti bogat. Daj mi. Neće ti biti zavidan. Neće te zavidjeti više jer on ima korist od tvoga imetka i drago mu kada mu nešto ponudiš. Međutim, ako mu uskratiš, to zavidan ti. I gleda da se spletkara i dan i noć. A poslanik s.a.v. kaže u hadisu, koga bileži, imam Ahmed i bileži ga Tabarani, Tirmizi, i o skupina ashaba, prenosi ga Hakim ibn Hizam, Ebu Ejub, Ebu Sa'id al-Hudri i drugi, da je rekao Rasulullah s.a.v. Eftalu sadakati, a sadakatu ala zi arrahimil kaših. Najbolja sadaka koja se daje, jeste sadaka koja se daje rođaku koji te mrzi. Stalno spletkari. I dan i noć. Spletkari, a ti mu daš sadaka. Najbolja sadaka. To je ta prva skupina ljudi koji daju, znači, i ulažu na Allahom te barak na putu. Pa sve što nam je uzvišen Allah dao, draga moja braćo, dao je da njime, da time tražimo njegovo zadovoljstvo. Obteri fima atake Allahu dara na ahire. I onim što ti uzvišen Allah dao, traži zadovoljstvo svoga gospodara. Šta god da ti dao? Tjelesnu snagu, traži njome zadovoljstvo stvoriti na te barutu. Dao ti vid, sa njim traži. Dao ti sluh, sve blagodat, dao ti blagodat znanja, dao ti blagodat bilo čega, dao ti blagodat da imaš svoj objekat u kome živiš, da imaš automobil, da ima. Sa svim tim traži zadovoljstvo svoga stvoriti na te barutu. I samo na takav način čovjek će dati pravo blagodatima, odnosno to je vid šukra. To je vid šukra, znači koji je čovjek dužan prema svome stvoritelju, te barak je otan. Draga moja braćo, čovjek ne zna koliko će boraviti na ovome svijetu. Svakome od nas je zabilježen čas smrti. Ne možemo ga pomjeriti ni napred ni nazad. I nikoga ne zna. I zato sve što možemo danas uraditi dobra, to će nam sutra biti draže nego sve što očima možemo pregledati. Dva rekiata koja čovjek klanja ovdje, biće mu draže na ahiretu nego sve što može pregledati. Jedno dobro djelo, jedan osmijeh svome bratu u lice, jedan osmijeh, lijep, biće mu draže na sudnjem danu nego sve zemaljska kugla. Pa stoga čovjek treba raditi da dođe na sudnji dan sa što potpunijim djelima i sa što većom količinom i sa što ljepšim djelima. Jer se uzvišen je Allah te barek ta'ala stvorio i kaže li je bluekum ejukum ahsenu amela, ko će od vas ljepše raditi. Nije rekao više, rekao je ljepše. Pa da ta znači djela budu ljepše, a da su ljepša, ona moraju biti u skladu sa sunnetom poslanika sa osrame. Što od nas zahtjeva, znači apsolutno pokornost Rasulullahu sallallahu alaihi wa sallam. Molim Allah te barek ta'ala da nas uputi na pravi put. I da nas učvrsti na istini, i da nas usmrti na riječima La ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, a na sudnjem danu da nas uvede sa onom skupinom koja će ući u džennet bez polaganja računa, u društvu sa našim poslanikom, iskrenim dobrim šehidima i ashabima poslanika sallallahu alaihi wa sallam. A divni su oni društvo, Allahu ta'ala, amen. Sallallahu alaihi wa sallam.